Iz večerašnje emisije izdvajamo. Rukometaši iz Spartak ovog puta ostvarili još jednu ubedljivu pobedu u prvenstvu. Fudbaleri iz Spartak Zlatibor Vode pobedom su završili ovogodišnje takmičenje u okviru Jelen Super lige. Fudbalska reprezentacija Srbije, igrači do 19 godina, obavljaju mini pripreme pred drugi kvalifikacioni turnir za odlazak na evropski šampionat. Po 12. put na gradskom trgu u Subotici održano takmičenje u odbojci. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode pobedom su se oprostili od domaće publike. U utakmici poslednjeg kola Jelen Super lige Plavi Golubovi savladali su ekipu borca sa 2-1, iako su gubili posle prvih 45 minuta. Meč je počeo dodelom pehara za najperspektivnijeg igrača koje je dobio mladi Milan Vojvodić, a za najboljeg igrača tokom cele sezone Spartak Zlatibor Vode izabran je kapitan Vladimir Torbica. Pre početka meča minutom ćutanja odata je počast preminulom dugogodišnjem direktoru kluba Ambroziju Siviću. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode dobro su započeli meč i već u ranoj fazi imali priliku preko Vojvodića, zatim i preko Puškarića. Uprkos inicijativi Spartak Zlatibor Vode, gostujuća ekipa je prva došla do vodstva kada je u 18. minutu Radivojević pronašao Nikodijevića koji preciznim udarcem pogađa levu stranu Aleksićevog gola. Nakon primljenog gola Subotičani su nastavili sa ofanzivnom igrom. Par minuta posle primljenog gola Despotović se našao u šansi, međutim golman borca uspešno je sačuvao svoju mrežu. Usledile su dve šanse kapitena Torbice, ali se na odmor otišlo sa prednošću gostiju od 1-0. Početkom drugog poluvremena Plavi Golubovi stvorili su dve prilike. Torbica u 48. minutu pronalazio Tašovića koji glavom loptu šalje preko gola. Despotović je imao novu priliku u 51. minutu, a nakon njega i Puškarić. Domaći fudbaleri su u 66. minutu napokon uspeli da izjednače rezultat preko Siniše Stevanovića, koji se sam sjurio po desnoj strani i uputio neodbranjen šut za izjednačenje 1-1. Izjednačujući pogodak dao još više motiva Plavim Golubovima koji su krenuli još silovitije u napad. Samo 3 minuta kasnije Milivojev je prošao po levoj strani, loptu poslao u 16-terac gde je Reljić zaustavio rukom, sudija opravdano pokazuje na belu tačku. Siguran izvođač bio Darko Puškarić za vodstvo 2-1. Gosti su imali dobru priliku za izjednačenje u 75. minutu, kada je Živanović odlično šutirao, ali golman Aleksić krajnjim naporom loptu izbacio u polje. 4 minuta kasnije Živanović gađa stativu, nakon čega je krenula kontra Spartak Zlatibor Vode, kada je Puškarić lepo proigrao Noskovića koji zakucava loptu u mrežu, ali glavni sudija poništava gol zbog navodnog ofsajda. Na kraju je zaslužena pobjeda fudbalera Spartak Zlatibor Vode, a najvernije pristalice Marinci uspeli su i da uzmu koji suvenir od njihovih ljubimaca. Spartak je poveo vrlo brzo za 3 minuta sa 2-1. Mislim, moram da pohvalim i gol Stevanovića, to je evro gol koji je dao. Stvarno izuzetan gol i posle toga imali smo inicijativu u zadnjih 20 minuta. Napadali smo, pogodili smo dve stative, lopta nije htjela u gol. Spartak se branio i imao je nekoliko, da kažem, i tih polu kontri. Mogao je da možda i da i treći gol, ali mislim da po prikazanoj igri, to je, kažem, moje mišljenje, mislim da bi trebala utakmica da bude završena na rešen rezultat. Mislim da bi najpravednije bilo, ovako iz, kažem, nekog mog ugla. Čestitam Spartaku i kolegi Milinkoviću na, po meni, izuzetnom uspehu. Spartak je završio 7. ili 8. mesto, ne znam, nisam siguran. I želim da u daljem, kažem, takmičenju iduće godine da pokušaju ponovno da dođu tamo na ono mesto gde su došli prošle godine, kada su bili četvrti i otišli u Evropu. Zaista jako dobra utakmica u Subotici, kao da smo negde na sred prolećnog dela, a ne da je bila reč o zadnjem kolu. Zaista su momci jedne i druge ekipe danas izgarali za svaku loptu. Obostrano je zaista bilo prilika, neki bod i remi o kome govori kolega Vojčić na našu sreću ostao je na stativi, to treba priznati. Drago mi je da smo pobedili jer je vredna svaka pobjeda u Superligi, pogotovo za ovu našu mladu ekipu. Čestitao bi našim igračima na pobedi, svakako zahvalio bi se navijačima na izuzetnoj podršci, dani za analizu i sumiranje nečeg što smo učinili napravit ćemo u toku naredne nedelje.
ima Spartak lepu bazu i mislim da ovi igrači su pokazali da može da se računa na njih. Zahvalio bih se i vama, našim novinarima, izvestačima i Subotice na korektnosti i profesionalnosti. Ovom pobedom futboleri Spartak Zlatibor Vode završili su sezonu na 7. poziciji sa skorom od 11 pobeda, 10 nerešenih rezultata i 9 poraza. Uz gol razliku 31 dat i 31 primljen gol i sa 43 osvojena boda. U ostalim utakmicama 30. kola Jelen Super Lige postignuti su sledeći rezultati. Hajduk Kula Smederevo 3-1, Javor BSK Borča 2-0, Vojvodina Crvena Zvezda 2-1, Rad Radnički 2-1, Partizan Metalac 1-0, Jagodina Novi Pazar 1-0 i OFK Beograd Sloboda Point 0-1. Titulu prvaka Srbije osvojili su fudbaleri Partizana koji će igrati i kvalifikacije za Ligu šampiona. Crvena Zvezda, Vojvodina i Jagodina igraće kvalifikacije za Ligu Evrope. Iz lige su ispali Borac i Metalac. Fudbalska reprezentacija Srbije igrači do 19 godina nalazi se na mini pripremama u Subotici pred kvalifikacioni turnir za evropsko prvenstvo koje će odigrati u Novom Sadu od 25. do 30. maja protiv reprezentacije Nemačke, Mađarske i Rumunije. Izabranici Zorana Marića odigrali su prijateljski meč sa ekipom Sente i pobedili rezultatom 5-1. Ovde smo se okupili prvi dan priprema pred drugi krug kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Došlo je 26 ili 27 igrača. Do 23. moramo da prijavimo konačan spisak 18 igrača, ovde smo da se dokazujemo i najbolji će ostati ovde do prve utakmice sa Nemačkom. Prvu utakmicu 25. igramo sa Nemačkom na Karađorđu u 19.00. Pozivam navijače naravno da dođu, ulaz je besplatan i očekujemo dobru atmosferu i naravno pobedu. U Nemačkoj nemam šta da kažem, ekipa je fenomenalna, tu nam ta utakmica nam najviše znači, ako tu ostvarimo dobar rezultat, ove utakmice ćemo, ja mislim, privesti lako u naš korist. Nažalost, dobio sam u prvom krugu kvalifikacija protiv Češke 2 žute kartona i crveni karton. Ne mogu da pomognem drugovima protiv Nemačke. Žao mi je zbog toga, ali tu su moji drugari da to poprave i nadam se da će biti sve kako treba. Okupili smo se u sredu, juče imali prvu utakmicu i ja nisam igrao, došao sam povređen nešto, vučem povredu još iz kluba, tako da nadam se da ću biti spreman za petak i nadam se da ćemo u petak se dobro predstaviti u Novom Sadu pred punim tribinama, nadam se, protiv Nemaca. Pa u Izraelu smo prošli prvi krug, sad u petak nas očekuje prva utakmica sa Nemcima. Igrali smo protiv Nemaca dva puta i izgubili smo dva puta. Radi se o jednoj kvalitetnoj ekipi, dobro organizovanoj. A što se tiče Rumunije i Mađarske, Mađarsku smo pobedili na baš ovde u turniru u Subotici, Ćele Vilotić. Pobedili smo ih sa 2-0 i mislim da smo kvalitetniji od Mađara i od Rumuna. Što se tiče Rumuna, protiv Rumuna smo igrali na nekom turniru u Rumuniji pre 2 godine, ne sećam se tačno. Pobedili smo ih 2-3-0, tako da ja mislim da će ključna utakmica biti u petak protiv Nemaca. Nadam se da ćemo se u svako svoj trud uložiti maksimum i mislim da ćemo u petak pokazati da smo talentovana generacija. Što se tiče Aduta, pa eto, dao bih možda ovim špicevima našim i veznim Poletanovića iz Vojvodine i Ninković iz Partizana. Devojke Spartaka zvanično su odbranile i po drugi put za redom osvojile titulu prvaka Srbije. Izabranice Borisa Arsića savladale su Šapcu ekipu Mačve rezultatom 5-0, ali je njihov direktni konkurent ekipa LASK Crvene zvezde odigrala 0-0 na domaćem terenu protiv ekipe Napretka. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak sad imaju 5 bodova više od Beograđanki i u poslednjem kolu na domaćem terenu Plave Golubice dočekuje ekipu Novog Bečeja. Fudbaleri Bačke 1901 u okviru 27. kola Vojvođanske lige Grupa Istok na gostovanju u Novom Bečeju zabeležili su važnu pobedu rezultatom 4-1. Ovom pobedom subotički fudbaleri približili su se drugoj poziciji na samo 3 boda. U sledećem kolu fudbaleri Bačke dočekuju ekipu Slobode iz Novih Pazaraca.
Golman Spartak Zlatibor Vode Branimir Aleksić pozvan je u A selekciju reprezentacije Srbije, odnosno na širi spisak od 33 igrača koji je budući selektor Siniša Mihajlović saopštio pred utakmice koja će naša reprezentacija igrati protiv Španije, Francuske i Švedske. Prvi golman Spartak Zlatibor Vode svojim zalaganjem i odbranama u toku ove sezone zaslužio je da se nađe u reprezentaciji s obzirom da je bio prvi čuvar omladinske reprezentacije. Rukometaši iz Spartak Voj puta u nastavku prve lige na domaćem terenu savladali su ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka rezultatom 41:23, poluvreme 19:7. Pre početka meča predsednik kompanije Voj put Duško Dražić pozdravio je rukometaše i čestitao im na igri koju su pružili na finalnom turniru Kupa Srbije. Posle prvih nekoliko minuta utakmice i gosti iz Bačkog Jarka bili su svesni da ne mogu ništa da urade protiv subotičke ekipe koja se bori za ulazak u viši rang takmičenja. Trener subotičkog tima Vuk Roganović i u ovoj utakmici šansu je pružio mladom igraču Vuku Popoviću koji je opravdao poverenje trenera i postigao 6 golova. Mislim da sam iskoristio tu priliku što su mi dali, to je pre svega zbog mojih saigrača koji su mi pružili punu podršku i također trenera koji ima poverenje u mene pa da me stavi. I to, kao što sam rekao, zbog istih igrača koji su dobro odradili svoj posao i pustili mene da se dokazujem tih zadnjih par minuta. Da li si ti zadovoljan, mada pogotovo kod vas mladih igrača uvek može bolje, ali ipak se vidi taj napredak, pre svega kod tebe? Pa ja sam prezadovoljan, kao što ste vi rekli, uvek može bolje. Ja se, tako reći, stalno trudim i nadam se da ću svo to poverenje da opravdam. Polovinom prvih 30 minuta domaći igrači imali su vodstvo od 8:3. Mlada ekipa iz Bačkog Jarka pružila je dobru igru, ali to nije bilo dovoljno da ostvare drugačiji rezultat, jer je ekipa Spartak Voj puta bila raspoložena u svim segmentima igre. Golman Radoš Đukanović u ovom susretu bio je nepremostiva prepreka za napadače Mladosti. Jedino je u gostujućoj ekipi igrač sa brojem 2 Knežević uspevao koliko toliko da ublaži poraz svoje ekipe. On je bio i najefikasniji igrač na terenu sa 10 postignutih golova. Za subotički tim golove su postigli Veselinović 8, Rojević 7, kapiten Papić 6, mladi Vuk Popović 6, Božović 5, Jovanović 3, Pavlović 2, a u listu strelaca upisali su se još i Vrućinić, Ristovski, Distol i Patočkaj. Motivacija nikad dosta. Pogotovo kod nas malo mlađih igrača, motivacija uvijek ima, tako da ono, pohvalio bi mladog Vuka koji je danas pružio jednu jako lepu igru, jednu jako lepu partiju. Moji momci su u prvom povremenu odradili sve u odbrani, samim tim ja sam dobro branio, tako da ono, kao kolektiv, jedna velika petica. Mislim da su igrači umorni, ali da jako dobro treniramo i da taj umor jako lako i prebrodimo. Dva kola, dva vikenda, ništa ni u našim rukama, nažalost, i dalje se nadamo da ćemo ući u Superligu. U narednom kolu igrači Spartak Voj puta gostuju u ekipi Železničara. Do kraja prvenstva prve lige ostalo je da se odigra još dva kola. Subotički tim je i dalje na trećem mestu sa 41 bodom. U derbiju kola prvoplasirana ekipa Zaječara izgubila je na gostovanju od ekipe Vrbasa, koja se također bori za ulazak u Superligu. U narednih 3,5 minuta uživajte u golovima ekipe Spartak Voj puta sa finalnog turnira Kupa Srbije. Dani brzo prolaze, ostavljaju tragove. I dok trepneš okom prođu godine, kao stare slike, bledi sjećanje. Život piše priče, vreme bliže sve. I kad misliš da sve nestaje, idi do kraja i bori se. Ne daj se, nikad ne predaj se, dok igra traje.
Takmičari aerokluba počeli su svoje obaveze u ovogodišnjoj sezoni. Padobranska sekcija aerokluba učestvovala je u mađarskom gradu Kečkemetu, gde je subotička ekipa zauzela drugo mesto. Tim povodom gost naše emisije je Milan Radojčin, član padobranske sekcije i nastavnik padobranstva. Pa to je bilo prvo takmičenje u ovoj sezoni. Kolege iz Segedinskog aerokluba su nas pozvale da dođemo zajednički da napravimo jednu ekipu, mešovitu ekipu. I kolega Burger Bojan i ja smo bili članovi te ekipe. Sa nama su bili Kiš Robert i Todd Nador iz Segedina. To je inače četvrti Iroš Kupo u Matko Pusti. Organizatori ga znači već četvrtu sezonu prave. Mi smo izuzetno dobro primljeni tamo i tražili su od nas da se pojavljujemo i dalje tamo, vidjet ćemo kako će to u budućnosti da ide. Što se rezultata tiče, i rezultati su bili dobri, s obzirom da je prvo takmičenje za uzimanjem drugog mesta ekipno, mi smo prezadovoljni. Nadamo se da ćemo tokom godine da nastavimo tim tempom i da će ova godina biti uspešna za padobrance Aerokluba Ivan Carić. To je takmičenje na cilj. Znači, takmičenje gde padobranci pokazuju svoju sposobnost da se spuste na određenu metu. Sam cilj je prečnika 2 cm. Elektronski se meri odstojanje od ta 2 cm. Meri se do 16 cm. Posle 16 cm je sasvim svejedno gde čovek padne. Znači, isti je rezultat. U nekim, da kažem, evropskim, svetskim merama, rezultati do 5 cm se smatraju solidnim rezultatima, preko toga obično ljudi ostanu kratki za medalju. Što se tiče aerokluba, mogu da kažem da je stanje bolje u odnosu na neke prethodne sezone, zato što smo konačno uspeli da realizujemo tu zamenu aviona. Promenili smo naš stari avion, doduše u saradnji sa aeroklubom iz Sombora, i zajednički smo uzeli jedan avion koji zadovoljava neke naše potrebe, posebno u motornom letenju, nadamo se i u jedriličarstvu da služi kao mašina za šlepanje. Tako da tu je krenula i obuka motornih pilota. Kada rešimo probleme neke tehničke prirode, krenut će i šlepanje jedrilica. Nadamo se da ćemo napraviti poneki skok. Nažalost, to još uvek nije avion koji bi zadovoljio potrebe padobranaca, tako da padobranska sekcija još uvek deo svojih aktivnosti izvršava na Segedinskom aerodromu. Oni imaju avion i oni su nam najbliži i najpovoljniji, što bismo rekli, sa uslovima, tako da za sada smo tamo, iako, evo, mogu da najavim sada, u prvi vikend juna meseca treba da nam dođe avion iz Kikinde, zadovoljavajući za potrebe padobranaca, i to bi trebalo na aerodromu da napravimo jedan lep padobranski vikend, koji će biti još više upotpunjen aktivnostima Feniksa, odnosno program Feniks je deo kluba koji se bavi najmlađim vazduhoplovcima, odnosno školarcima koji dolaze na aerodrom, upoznaju se sa vazduhoplovstvom, prave modele, crtaju crteže, slike. Za taj vikend je predviđeno da se proglase pobednici tih njihovih aktivnosti i još usput će biti verovatno i nekog letenja, vozanja, razgledanja grada iz vazduha, tako da bi, eto, pozvao naše gledaoce da dođu i da se pridruže nam. Svi su dobrodošli. Na 12. po redu manifestaciji odbojke tokom subota i nedelje, preko 200 timova ženskih i muških odbojkaških klubova školskog uzrasta sa preko 1200 dece uveličili su ovu sportsku manifestaciju. Ovogodišnje takmičenje imalo je karakter i međunarodnog, jer su se pojavile ekipe iz okruženja. Turnir svake godine sve masovniji, pogotovo u kategoriji devojčica, dobio je međunarodni karakter. Ove godine su tu ekipe iz Segedina, iz Bosne i Hercegovine, imamo ekipu iz Hrvatske, tako da, znači, samo ide napred i svake godine sve veći broj učesnika. Po poslednjem žrebu bilo je prijavljena 191 ekipa. Kod dečaka je to manje, nekih 20-ak ekipa, ali nadamo se da će i to u narednim godinama dobiti neki, imati neki veći odziv. Konkurencija je poprilično dobra, jer ima, pored klubova koji igraju naše lige, ima i škola odbojke koji imaju dosta ekipa i kvalitetnih igračica. Našim devojčicama u Subotici je ovo
neka odskočna daska za neka ozbiljnija takmičenja, jer znamo svi da su u prošlosti dosta sadašnjih igračica Spartaka igrale ovaj turnir kad su bile male, tako da to je vrlo interesantno i dobra odskočna daska kao što kažem za njih. Ovde se medalje dodeljuju za najbolje, ali svakako je ovde cilj učestvovanje, druženje, jedan lep izlet i to je sigurno doživljaj koji će pamtiti i kad odrastu i kad budu stariji igrači. Ovo je prva godina da sam ja praktično gost na domaćem terenu. Što se tiče ovog turnira Street Voleja, rado se odazivam uvek mom kolegi Magi, tako da bilo gde sam, sigurno ću se odazvati i doći na ovaj turnir. Kako je u Bačkoj Palanci, koliko ima zainteresovanih dece da se bave ovim lepim sportom? Interesovanje je jako veliko, što je mene jako iznenadilo, s obzirom da je to mala sredina, gde ima mali broj stanovnika, a naš klub broji 150 devojčica, što znači da za godinu i po dana je napravio jako veliki uspeh. Bavim se skoro 4 godine i ovo mi je prvi put da idemo na ovakav turnir. Koliko tebi lično znači, a koliko znači i za vašu ekipu? Mnogo nam znači, a takođe i meni. Koje su ti ambicije za dalje kada je u pitanju ovaj sport? Pa samo jako i hrabro. Thank you.
world is getting bigger. Listening for the happy sounds. I gotta let them fly. Oh, listen to the music. Iako su odbojkašice Spartaka obezbedile plasman da se od naredne takmičarske sezone takmiče na međunarodnoj sceni, po svemu sudeći subotička publika biće uskraćena za tu vrstu mečeva. Po rečima direktora kluba Zorana Olajića, klub nema finansijska sredstva za ovaj vid takmičenja. Mi delimo sudbinu firmi, preduzeća i organizacija i sporta u ovoj zemlji. U ovom trenutku igranje u Evropi je vrlo skupo za klubove iz Srbije, uopšte sa Balkana, da vam kažem. Mi smo ostvarili pravo učešće u Ligi šampiona, koja je jedno vrlo zahtevno takmičenje. Ako govorimo o nekim ciframa za početak, sama kotizacija 10.000 evra prijavnina samo, od posle uslova organizacije utakmica, gde dva dana morate držati tarafleks pre odigravanja utakmice i dan posle. Kako kažem, vrlo komplikovano za sredinu kakva je Subotica u smislu hale, sportova i svega toga. Ono što smo mi u dogovoru sa gradom i sa našim firmama, sponzorima koji vode, odgodili smo to za neka bolja vremena. Jednostavno, sam sistem takmičenja, mislim da će Evropa, to jest Evropska konfederacija, trebati da menja sam način učešća klubova. Jednostavno, neisplativo je, jer samo jedna utakmica ili jedan krug gostovanja negdje na strani zavisi u par hiljada evra, se razlikuje, ali minimum 15.000 evra.